a u Naučno-tehnološkom parku održano je nacionalno studentsko takmičenje u kreiranju novog ekološkog prehrambenog proizvoda Eko Trofelija 2023. Prvo mesto pripalo je osmo timu sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu za proizvod koji se zove Slatki duo, a to je desert od sušenih jabuka i šljiva. Takmičenje je organizovano u okviru strategije pametne specijalizacije Republike Srbije, čiji je prioritet hrana za budućnost. Studenti četvrte godine Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu iskoristili su srpske tradicionalne proizvode, sušene šljive i jabuke, koji sami vole da jedu, i napravili su slatki duo. Slatki duo je kombinacija dva sastojka. Dva glavna sastojka ga čine, šljiva i jabuka, a pošto je proizvod sladak, samim tim dobijamo slatki duo. Poučeni prethodnim godinama, prethodnim takmičenjima i prethodnim pobednicima takmičenja, shvatili smo da je potrebno nešto da se promeni, jer su većinom pobednici imali nešto što je, da kažemo, otpad industrije, a mi smo odlučili da obrnemo na drugu stranu jednostavno priču i da krenemo od zdrave sirovine, a to što dobijemo kasnije možemo da koristimo za druge stvari. Pobednički tim čine četiri člana. Dugo i dobro se poznaju i jedni drugima su bili podrška. Mogu da kažem da je bilo zadovoljstvo raditi sa mojim kolegama. Pre svega zato što smo stvarno se odlično slagali i funkcionisali. Naravno, bilo je tu nekih nesuglasica, ali više iz aspekta da mi nismo sigurni šta treba da uradimo, nego da se međusobno nešto ne slažemo, tako da stvarno nije bio nikakav problem u tom nekom smislu. Studenti tvrde da je baš slatki duo hrana budućnosti. 100% je voće i nekako sve sirovine su, dakle, samim tim biljne, tako da samo iz tog aspekta, zato što je proizvod 100% voće, je hrana za budućnost. Hrana koja će biti zdrava na organskoj bazi, dakle, hrana koja, ako kažem, raste iz zemlje, dakle, u suštini sve to je nekako povezano sa prirodom, naprosto, i mi smo tu videli i pokušali da spojimo tradicionalne sirovine na neko inovativan način, što smo u jednu ruku i uspeli na ovom takmičenju. Na samom takmičenju osmo tim je imao priliku da nauči šta je sve potrebno da se jedan proizvod nađe na tržištu. Nas četvoro smo mislili da to i nije toliko komplikovana procedura ili postupak, a zapravo kada smo se upustili u sve to, shvatili smo da je to zaista zahtevno. Ono što bih preporučila budućim takmičarima jeste da budu zanimljivi, kreativni, da ne odustaju od svojih ideja. Na 11. nacionalnom studentskom takmičenju Eko Trofelija 2023. čiji je cilj da podstakne studentsko preduzetništvo, učestvovalo je 7 timova sa 4 univerziteta. Zadatak je da pripreme proizvod, znači od početnih sirovina pa do finalnog proizvoda, da ga upakuju adekvatno, da ga na samo pakovanje obelaže adekvatno, na samo ambalažnom materijalu, i da ga prezentuju. Pre toga ide još jedan prilično bitan zahtev, a to je da pripreme tehničku dokumentaciju u sklopu koje se nalazi i biznis plan. Sem što je inovativna i što ima ekološku dimenziju u sklopu dobijanja, odnosno proizvodnja takve hrane ili prehrambenog proizvoda, mora da bude jestiv. Tako da mora da ispuni sva pravila, sve norme onog što hrana jeste. Bilo da su norme sa našeg tržišta, bilo da su norme sa evropskog tržišta, koje su danas sve više i više usklađene. Tako da to je osnova svega. Sve ostalo je nadogradnja. Udruženje koje šalje najbolji tim na evropsko takmičenje, zapravo kroz svoje partnerske saradnje sa većim brojem institucija u Srbiji, što kompanije koje proizvode hranu, što univerzitetskim institucijama, zapravo u jednom periodu koji prethodi takmičenju obavlja niz različitih vrsta treninga i obuke za studente. I to je deo koji pojačavamo iz godine u godinu. Osmo tim se sa svojim inovativnim pobedničkim proizvodom plasirao na evropsko takmičenje, koje će se održati 7. i 8. oktobra u Kelnu.